danas je grad Pirot donirao tehničkoj školi automobil Fiat Panda, čija je vrednost 1,2 miliona dinara, koji je nama neophodan za rad autoškole koju posjeduje tehnička škola i za redovnu obuku đaka. Koristim ovu priliku da se u ime učenika tehničke škole, a posebno u ime učenika saobraćajnog smera i u ime celog kolektiva zahvalim lokalnoj samoupravi na ovom prelepom poklonu. Ovo nije jedina velika investicija grada. Grad je finansirao sređivanje dvorišta koje je izdeljeno u 4 faze. Ukupna vrednost projekta je 12 miliona dinara, a ove godine je realizovana prva faza od 3,6 miliona dinara. Sledeće godine je druga faza i tako dalje do celokupnog sređivanja dvorišta.